U Srbiji danas promenljivo oblačno, sparno i nestabilno, mestimično sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Lokalno se očekuje kratkotrajna pojava grada i jak vetar. Najviša temperatura od 27 do 31 stepen. Narednih dana promenljivo oblačno, nestabilno i sparno, sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Pri intenzivnijim grmljavinskim procesima očekuje se i kratkotrajna pojava grada i jak vetar. Najviša dnevna temperatura u većini mesta od 24 do 29 stepeni.